Uređenje atarskih puteva prioritet je gradske opštine Pantele i u ovoj godini. To duguju građanima, kaže predsjednik Bratimir Vasiljević i dodaje da je to ono što će se raditi već u prvim mesecima 2020. Ali radit će se i na poboljšanju javne higijene, pomagaće se selima. Vasiljević se nada da će se investicionim planom od 2020. do 2024. godine uz pomoć vlade Srbije rešiti pitanje vodosnabdevanja i kanalizacije u ruralnim područjima. Kada je u pitanju putna infrastruktura, videli ste da je i to krenulo na Panteleju da se radi intenzivno, nastavit će se i 2020. godine istim tempom, ako ne i jačim, kako bismo ono, nešto što nije rađeno 50 zadnjih godina doveli u neko podnošljivo i u neko normalno stanje. videli ste u Gornjoj Vrežnji, bili ste svedoci da tamo skoro više nije ni postojale ulice u samom naseljenom delu, a sada je to sasvim drugačije i e, prosto je milina. Nadamo se da će to i u 2020. godini da bude obaveza i grada i gradskih opština da popravimo stanje koje godinama nije menjeno. Slična situacija je i u Paliluli. Ono na što je ova opština najponosnija u protekloj godini je uređenje saobraćajnice u Moravskim selima uz pomoć grada i države. Ne treba zaboraviti i žilu, jednu od žila Kucavica, ulica Komalučka i sve koja ide prema selu Donje Vlase i prema Novom gradskom groblju i ta saobraćajnica je sređena i uređena, asfaltirana kao i mnoge druge. Mogu biti zadovoljan normalno da uvijek može bolje, ali imajući u vidu na početku odgovora što sam vam napomenuo da una za 20 godina nije se ovoliko ulagalo, mislim da možemo, barem što se tiče komunalne infrastrukture, biti zadovoljni Na teritoriji Palilule nalazi se 15 sela. U 2019. neka su bila pogođena nevremenom gde su oštećene brojne kuće, ali se i to rešilo. Iskoristio bi priliku da napomenim i više objekata što je bilo u nevremenu 1. augusta na Svetog Iliju oštećeno usled velikog nevremena koje je pogodilo deo palile oko Novog sela i te kuće su sanirane opet u saradnji sa gradom i Centrom za socijalni rad. S druge strane na Panteleju ima 12 sela. Imamo 10 bez kanalizacije i mi se borimo da se to u 2020. a najkasnije 2021. godini potpuno reši. Vasiljević za ovu godinu najavljuje postavljanje podzemnih kontejnera u gradskom delu Panteleja.